U Novom Sadu danas oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 0 stepeni, tokom dana živo u termometru ne prelazi četvrti podeok. Vazdušni pritisak je i danas dosta povišen u odnosu na normalu i iznosi 1030 milibara. Severozapadni slab vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Sutra promenjivo oblačno i suvo vreme uz porast dnevne temperature vazduha. Jutarnja temperatura iznosit će 1 stepen, tokom dana do 6. Severozapadni vetar umerenog intenziteta duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. I sutra vazdušni pritisak biće dosta povišen u odnosu na normalu i iznosit će 1030 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da se vinova loza nalazi u periodu mirovanja, kao i da su vremenski uslovi povoljni za vinogradare. Iako s polja gledano izgleda da se u biljkama ništa ne dešava, nema porasta, ali u svim organima na nivou ćelije dešavaju se biohemijski procesi koji za krajnji cilj imaju povećanje otpornosti same biljke, odnosno organa vinove loze prema niskim zimskim temperaturama u toku zime. Tu pre svega mislim na preobražaj iz skroba u proste šećere i na taj način povećanja otpornosti samih ćelija prema izmrzavanju. Tokom vikenda postepeno razvedravanje, a od ponedeljka do srede pretežno sunčani dani sa temperaturama i do 11 stepeni. Jutra će biti hladna, a jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 0 do 2 stepena. U ponedeljak i utorak bit će 11 stepeni i to će biti najtopliji dani, dok će subota sa 6 biti najhladniji dan u narednih 5. Očekivane biometeorološke prilike relativno nepovoljno će uticati na hronično obolele osobe. Posebna opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima kao i osobama sa oboljenjima respiratornog sistema. Reumatski bolovi, glavobolja i neraspoloženje su moguće meteoropatske reakcije.